nađe me Anđe. Pozdravljamo moje drugari 7. D. Danas ćemo da radimo operacije sa stepenom istih osnova. Upoznat ćemo se sa osnovnim oznakama. A na M. Sve ovo predstavlja stepen. N nam je izložilac. A nam je osnova. Rešit ćemo dva primjera. 2/3 nam je u stvari isto kao kada bismo napisali 2 puta 2 puta 2. I to nam je jednako 8. Hajde da rešimo još jedan primjer sa razlomcima. 2/5/3 × 5/2/4. Kada napišemo 2/5 × 2/5 × 2/5, to nam je isto kao 2/5/3. Puta 5/2 5/2 5/2 5/2. Isto kao da smo napisali 5/2/4. Hajde da izračunamo. 2 puta 2 puta 2 su 8, kroz 5 puta 5 puta 5 su 125. Puta 5 puta 5 puta 5 puta 5 su 625 i 2 puta 2 puta 2 puta 2 su 16. Sada možemo da skratimo 8 i 16, ovdje će da ostane 1, a ovdje 2. I možemo da skratimo 125 i 625 sa 125, tako će to biti 1, a ovdje 5. I to je jednako. 1 puta 5 su 5 i 1 puta 2 su 2. I eto, došli smo do našeg rezultata. Sada ćemo da pogledamo kako izgleda množenje stepena istih osnova. Pa hajde prvo da napišemo formulu. A na n puta a na m jednako je a s n puta m. Pa hajde da ovu formulu malo protumačimo kroz jedan lagan primjer. 3/2 puta 3/3, to je jednako 3 i zatim saberemo 2 plus 3. I dobit ćemo 3/5. Ćemo podijeliti stepen istih osnova. Prvo da napišemo formulu. A na m deljeno na a na n jednako a na m minus n. Objasnit ćemo također kroz jedan lak primjer. Osnove prepišemo. 4 puta 4. Da, bacimo na 7/3. I prepišemo osnovu. I oduzmemo 7 minus 3. Rezultat će nam biti 4/4. Upoznat ćemo se sa formula stepena količnika i stepena proizvoda. Hajde prvo da napišemo formulu. a/b na n. To nam je potpuno isto kao kada bismo napisali a na n kroz b na n. To odmah možemo da objasnimo jednim primjerom. Recimo 5/2/3 jednako 5/3 kroz 2/3. I to izračunamo. 5/3 je isto kao 5 puta 5 puta 5, što je 125. I 2 puta 2 puta 2 su 8. Sada ćemo da vidimo stepen proizvoda. Hajde prvo da napišemo formulu. a puta b
na n. To je isto kao kada bismo napisali a na n puta b na n. Hajde da pokažemo primjerom. 2 puta 3 na treću. Jednako. 2 na treću puta 3 na treću. I ona 2 na treću nam je 2 puta 2 puta 2, što je 8 puta 3 puta 3 puta 3, 27, tu izračunamo. 8, 6, 7, 8, 9, 10. I dobili smo naš rezultat. Od formule imamo još i stepen stepena. Hajde da napišemo. A na n. I onda opet sve to na m. To ćemo tako da uradimo, to ćemo napisati osnovu i n puta n. Ali da to olakšamo jednim malim primjerom. 2 na treću i onda sve to na drugu. To nam prepišemo osnovu 2, znači 3 puta 2, to nam je jednako 2 na šestu. Sada ćemo rešiti jedan zadatak dovođenjem na stepene istih osnova. 128 puta 2 na četvrtu kroz 2 na devetu. Ovdje imamo dve iste osnove koje su 2 i one su nam ovdje malo manji broj. Tako da treba da dovedemo 128 na istu osnovu kao one. Kada bismo napisali 128, to nam je isto kao kada bismo napisali 2 puta 2 puta 2, 2 puta 2 puta 2, 2, 3, 4, 5, 6, 2. I to nam je onda 2 na 7, pošto ima 7 dvojki. Hajde da prepišemo sada. Sada nam je 128 2 na 7 puta, prepisat ćemo 2 na 4 i također 2 na 9. Sada treba da uradimo množenje stepena istih osnova. Prepisat ćemo 2 i sabrati 7 i 4, a prepisat ćemo 2 na 9. Znači, to nam je 2 na 11 kroz 2 na 9. Sada nam slijedi deljenje stepena. Prepisat ćemo osnovu 2 i oduzeti 11 od 9, što nam je 2. I to je od obrata 2 na kvadrat, što je jednako 4. Hvala vam na pažnji.